Konkurs je namenjen deci iz predškolskih ustanova i učenicima osnovnih škola u Republici Srbiji. Cilj konkursa je da se podstakne zdravstveno-vaspitni rad u predškolskim ustanovama i osnovnim školama na temu oralnog zdravlja, pravilne ishrane i podrške dojenju kao najoptimalnijem načinu ishrane novorođenčadi i odojčadi. Za svaku od tema po tri najbolja likovna rada u kategoriji predškolski uzrast i po tri najbolja literarna i likovna rada u kategoriji učenika uzrasta od 1. do 4. razreda osnovne škole i od 5. do 8. razreda osnovne škole, predškolske ustanove i škole mogu da dostave Okružnom zavodu, odnosno Institutu za javno zdravlje, Centru za promociju zdravlja sa naznakom za konkurs Nedelja zdravlja usta i zuba, odnosno za konkurs Svetska nedelja dojenja i za konkurs Oktobar mesec pravilne ishrane, najkasnije do 25. oktobra. Likovni radovi bi trebalo da budu urađeni na papiru formatu bloka broj 5. Najbolji likovni i literarni radovi biće izabrani na nivou okruga, a zatim ih okružni zavodi, odnosno instituti za javno zdravlje, dostavljaju Institutu za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut do 20. novembra 2020. godine kako bi se proglasio i promovisao najbolji dečiji rad za svaku od kampanja. Najbolji radovi svake od kampanja će biti štampani u vidu postera tokom 2021. godine. Konkurs nije nagradnog karaktera, iako u skladu sa mogućnostima mogu biti obezbeđene nagrade na okružnom nivou, već se kroz izbor i promociju najboljih dečijih radova postiče zdravstveno-vaspitni rad koji prati izradu radova. Najbolji radovi na nacionalnom nivou biće postavljeni na sajtu Instituta za javno zdravlje Srbije. Radovi se ne vraćaju, već će biti korišćeni za dizajn i štampanje zdravstveno-promotivnog materijala u cilju kontinuirane promocije zdravih stilova života.